Ne prestaju pritisci na radio televiziju Republike Srpske. Nakon SDS-a i udruženja građana Odgovor koji je formirao bivši načelnik Srebrenice, a koji poziva povratnike da prestanu plaćati RTV pretplatu, napade na javni medijski servis Srpske nastavio i PDP. Igor Crnadak RTS je nazvao stranačkom televizijom i pozdravio kaznu Regulatorne agencije za komunikacije. Iz SNSD-a poručuju napad na RTS, napad je na Republiku Srpsku. Borba protiv stranačke televizije koja omalovažava opoziciju i koja dominantno prenosi stavove samo jedne stranke i jednog čovjeka, predsjednika Srpske Milorada Dodika, dobija novi oblik. Ovo je najavio potpredsjednik PDP-a Igor Crnadak. Iz domena partijskih tvrdi Crnadak, kada je reč o radioteleviziji Republike Srpske, sada se prelazi na institucionalne stavove. Snaga raka je kao što je snaga suda u društvu, takav je rak za elektronske medije i nakon ovoga PDP ulazi u jednu potpuno novu fazu borbe za pošteni RTS, za novi uređivački tim koji će dati šansu i drugoj strani. Za Crnatka dokaz za to je i kazna koju je Regulatorna agencija za komunikacije Bosne i Hercegovine uručila radioteleviziji Republike Srpske. Javni medijski servis Srpske 29.000 maraka morat će platiti zbog pristrasnosti i prenošenja stavova samo jedne stranke, vladajućeg SNSD-a. Takva je ocjena raka institucije koju predvodi bivši kadar SDS-a i nekadašnji zamjenik predsjednika te stranke Predrag Kovač. Samo ta informacija za SNSD-ovu Dušanku Majkić dovoljna je da se posumnja u objektivnost regulatora. Čovjek koji je direktno izabran na tu poziciju, koji je predstavnik Saveza promjene, šta bi drugo nego uradio ono što mu kažu njegovi politički mentori. Dakle, s te strane počinje, kreće se do Ministarstva bezbjednosti pa onda redom. Potpredsjednik najveće stranke u Srpskoj, Nikola Špirić, posljednje istupe opozicije kojima se RTS direktno napada, smatra osvetničkom politikom. 3 godine, tvrdi Špirić, kadrovi Saveza za promjene iz Sarajeva vode bitku protiv institucija Srpske. Oni su više naslonjeni ličnom mržnjom prema institucijama i pojedincima, dakle to je zločinska mržnja koja preti zapravo njima. Savez za promjene od kada bi ušao vas na nivou Bosne i Hercegovine više liči na osvetničke eskadrone. Iza svakog napada na RTS krije se namjera za slabljenjem institucionalnog kapaciteta Republike Srpske, ocjenjuje lider socijalista Petar Đokić. Javni medijski servis Republike Srpske ima važnu društvenu ulogu, napominje Đokić. RTS je, ističe, stvaran sa Republikom Srpskom i dio je njenog identiteta. Oni koji osporavaju i napadaju radio televiziju očito skrnavi identitet Republike Srpske. Neki to čine vjerovatno svjesno, što baš žele da oslabe i onemoguće radio televiziju Republike Srpske da vrši svoju misiju, a drugi to čine nesvjesno u namjeri da izazovu neku pažnju u javnosti, ali na taj način nanose ogromnu štetu Republike Srpskoj. Da, iza svega stoji samo politička borba protiv institucija Srpske, saglasni su i analitičari. Ako kažemo da je javni RTV sistem u službi građana, da je on nezavisan, da on postoji, da je upravni odbor i programski savjet koji brinu o tome i svi drugi pokušaji su svakako pokušaji uticaja i pritisaka na radioteleviziju Republike Srpske. Naravno, pozadina je politička borba, odnosno napadi opozicije na Milorada Dodika. I to samo po sebi nije problem kada to napadom na radioteleviziju Republike Srpske ne bi istovremeno bio i problem rušenja nekih od glavnih simbola državnosti. Podsjećamo, u posljednjih 7 dana radiotelevizija Republike Srpske gotovo svakodnevno trpi ozbiljne pritiske. Na adresu naše medijske kuće prethodnih dana stižu i tužbe. Prva od izvjesnog Borisa Grujića zbog navodnih malverzacija u slučaju Suvara. Potom i od SDS-a zbog navodno višemilijonskih dugovanja za doprinose radnicima. Iako je sve demantovano, optužbe i pritisci su nastavljeni i to u vidu otvorenih pisama.